أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Salavat i selam njemu, Allahu omiljeniku, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer je Allah u Kur'anu rekao da samo oni koji iskreni budu bili, šeitan im neće moći nauditi. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su njega svjesni, jer oni koji Allaha budu svjesni bili, Allah će im dobra djela primiti. I molimo uzvišenog stvoritelja da budemo od onih koji su istinski učeni, jer je Allah kazao da samo oni koji su istinski učeni, koji znaju za Allaha, oni će se gospodara i bojati. Gospodara svih svjetova, molimo da nas počasti da budemo od onih koji spoznaju blagodati kroz trajanje tih blagodati, a da ne budemo od ljudi koji spoznaju blagodat tek onda kada tu blagodat izgube. Draga braćo i poštovani prijatelji našeg tabačkog mešćida, evo nakon nekoliko sedmica pauze zbog opravdanih objektivnih razloga i nekih tehničkih okolnosti, mi smo se ponovno ovdje okupili u našem mešćidu, naravno bez naše braće i sestara, s obzirom na ovu situaciju, s obzirom da vidimo kako u kom pravcu ova bolest trenutno ide, molijeći gospodara svih svjetova da nastavimo da ustrajemo na putu dobra i da zajedno nastojimo da učimo, pa evo makar na ovaj virtuelni način, učeći danas preko interneta i slušajući predavanje iz ovog našeg lijepog mubarek mešćida. Zaista tek insan kad izgubi neku blagodat spozna onda i vrijednost te blagodati. Koliko nam se puta desilo da smo možda čak i halku slušali redovno, a da smo to podrazumijevali, da smo snimili halku ovdje iako sami, pa da smo to podrazumijevali. Onda Allah dadne okolnosti da tehnički ne možemo da izvedemo, ne možemo da se skupimo, da desi se okolnosti koje nas fizički ispriječe da stignemo na vrijeme, da tu aktivnost organiziramo, i onda gospodar nam kroz to pošalje poruku da nijednu blagodat, pa ni tu ne smijemo podrazumijevati. I zbog toga, draga moja braća, evo nekovih nekoliko sedmica kad možda nismo se ovako zajedno intenzivno družili, neka nas to podsjeti na to koliko samo ima stvari u našem životu koje volimo, koje su nam drage, koje nam pomažu u životu, ali mi to podrazumijevamo. Ja sam prvi možda takav, da ima toliko oko nas stvari, toliko ljudi koji nas vole, koji nas cijene, koji nas paze, a mi podrazumijevamo to. Koliko ima stvari koje nam korist u životu donosi. Od svakodnevnih tehničkih stvari, od sata, od telefona, od automobila, od stvari koje nam tehnički pomažu, a onda u jednom trenutku izgubimo to i vidimo da nikad nismo Allahu zahvalili na svim tim stvarima. I zbog toga, odlika iskrenog vjernika jeste da on svaku blagodat u kojoj uživa trenutno smatra ogromnom i velikom. Zahvaljuje se Allahu na tome, jer je svjestan da u svakom trenutku svog života bez te blagodati može da ostane. Mi molimo Allaha da ustrajemo na putu dobra, da od nas udalje okolnosti koje nam mogu otežati i naše druženje, naše snimanje, ove naše halke hadisa, da ustrajemo ako boda da do sudnjeg dana organiziramo druženja ovdje sa nama ili bez nas. I najvažnija stvar je, molimo gospodara svih svjetova da budemo od onih robova njegovih koji neće blagodati koje od njega dolaze podrazumijevati. Jer odlika mumina, odlika iskrenog vjernika jeste da sve što od njega ide prema Allahu, on smatra malehnim, a sve što od Allaha dolazi njemu, on smatra ogromnim i velikim. I zato je izuzetno bitno da svoja srca odgojimo na tome da ništa što je dobro u našem životu, ništa što nam je lijepo, što nam je drago, što nam je korisno, mi ne podrazumijevamo. Molimo Allaha da nas na tom putu pomogni, da nas počasti, ako Bog da zbog našeg nijeta, zbog naše namjere da se zajedno družimo, budemo od onih koji će uživati u vječnim ljepotama na budućem svijetu. Zaista je neobično da se sastajemo u našim džamijama, da nema naše braće i sestara, da nema džematlija tu. Nije isti ni osjećaj, nije isti ni hal. Nedostaje to da smo fizički jedni drugima blizu, ali takve su okolnosti i nažalost veliki broj ljudi, vidim ovih dana, opet je i bolestan. Mnogi naši poznati insani, babi, pa čak i mlađi su zbog posljedica ovoga virusa i oboljeli i preselili su neki od njih na ahiret. Mi znamo svi te ljude i zbog toga je izuzetno važno da
da uvijek se podsjećam na svoju prolaznost i molim vas, evo ponavljam još jednom, jedan od problema i razloga nezadovoljstva ljudi danas je to podrazumijevanje stvari. Podrazumijevamo nešto, Allah nam to uzme i onda nam pošalje poruku, na ovome nisi bio zahvalan. Allah nam nešto što smo mi uobičajili da imamo, uzme na neko vrijeme. Svima nam se to može desiti. U raznoraznim stvarima. I onda nam kroz to gospodar nebesa i zemlje pošalje poruku, robe moj, nisi mi na ovom zahvaljivao. I zato znajte, braćo i sestre, Allah Đelešanuhu kad uzima, Allah uzima da bismo se mi njega sjetili. A Allah kad daje, Allah daje da bismo mu se zahvalili. To je Allahov zakon. Allah kad uzima, uzima da bi se ti njega sjetio. A kada daje, daje da bi mu se zahvalio. I zato vjernik uvijek prvo zahvaljuje i na onome što Allah da i na onome što Allah uzme, jer je svjestan da u svakom stanju je najvažnije biti sa gospodarom svih svjetova. Da nas Allah na tom putu pomogne i počasti ako boda sa svojim zadovoljstvom. Mi ćemo, kao što smo običajali, proučiti Fatihu ili dovu pred duš imama Buharije, ću hadijsku zbirku čitam, ridan lillahi ta'ala, el Fatiha. Došli smo do 868. hadisa u zbirci imama Buharije. Čitamo i sened ovih hadisa ljudi koji su naprenijeli riječi našeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Uvijek iznova pokušajmo, braću, da oživimo svoja srca kada se kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, miljenik sallallahu alejhi ve sellem. Zašto? Jer oživljavanje naših srca kad se spomene Allahu najdraže stvorenje, to će nas udaljiti od svakoga zla na dunjalku i na ahiretu. Allah kada zla udaljava, to ne znači da ti stalno blagodati daje, nego to znači da ti daje možda iskušenja koja će te dobru za tebe na oba svijeta približiti. Kao što gospodar u Kur'anu kaže: "Wama kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah ih neće kazniti, o Muhammede, dok si ti među njima. Dok god je poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem svjetlo, njegovo učenje među nama, razmišljamo, čitamo njegove hadise, mi smo ako voda daleko od kazne Božije. I zato je izuzetno bitno da jačamo tu vezu sa poslanikom alejhi salatu ve selam. Podsjećam i sebe i vas da u noći, evo uoči petka, posebno na dan petka, pojačamo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer to je dova koju Allah ne odbija. Kad mi kažemo Allahumme salli ala Muhammed, Allahu blagoslovi Muhammeda, to u isto vrijeme znači da mi izgovaramo dovu koju Allah prima. Jer se vjerodostojnim predajama navodi da gospodar svih svjetova u noći poči petka dostavlja naše salavate Rasulullahu, vrati dušu Rasulullahu, odgovori na te salavate i salame. Zamislite počasti za nas da na poslanika alejhi salatu ve selam kaže gospodar nebesa i zemlje: meni stižu salavati, meni stižu selami iz daleke Bosne, ima tamo članova pripadnika moga ummeta koji znaju za mene, koji me salavato spominju, koji čitaju moje hadise i koji se trude da u svom životu žive po uputama koje sam im ja ostavio. To je nešto što mi najviše treba da razvijemo ovdje kroz ovu halku hadisa, osjećaj pripadnosti islamu, ummetu poslanika alejhi salatu vesselama i ta veza sa Resulullahom koja će nam donijeti dobro na ovom svijetu i na budućem ako boda Allahu zadovoljstvo. 868. hadis glasi ovako: Hadethena Muhammed ibn Miskin, kale hadethena Bishr ibn Bekr, ahberena al-Euza'i, hadethena Jahja ibn Ebi Kethir, an Abdillah ibn Ebi Qatadet al-Ansari, an Ebihi kal. Pričao nam je Muhammed ibn Miskin, njemu Bishr ibn Bekr, kojeg je obavijestio Euza'i, a ovoga Jahja ibn Ebi Kethir prenoseći od Abdullaha ibn Ebu Qatade al-Ansarija, a on od svoga oca, kod svoga oca Ebu Katade, koji je kazao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: inni la aqumu ila salati. Dakle, Ebu Katade prenosi da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao, svano prelijep jedan hadis. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: inni la aqumu ila salati. Zaista ja sam stao u namaz. Stao sam u namaz, uspostavio sam namaz. وَأَنَا أُرِيدُ أَنْ أُطَوِّلَ فِيهَا. I htio sam da taj namaz klanjam na način da produžim učenje Kur'ana. Pokušajte ovo da slušate, subhanallah. Resulullah kaže, stao sam u namaz. Misli se na namaz u džematu. Stao sam na namaz i htio sam da u njemu odužim, da produžim. Da ne čitam dalje hadis, samo prvo da razmislim ovdje ovim riječima. Dakle, uspostavio sam namaz, zanijetio i želja mi je, kaže, bila da produžim u namazu. Braćo i sestre, ono što se nalazi u našim srcima odredit će naše želje. Ono što je u našim srcima odredit će naše želje.
Ako je u srcu dobro, to će odrediti da naše želje budu dobre. Ako je u srcu zlo, to određuje da želje budu zle, da budu loše, pogubne za nas i tako. U tom smislu, kad vidite Resulullah, kada želi da oduži, kada želi da gdje želi da bude prisutan u namazu, šta želi da produži? Želi da produži namaz. Šta nam ovo ukazuje? Da on uživa u razgovoru sa Allahom Dželešanuhu. On uživa u razgovoru sa svojim gospodarom. To je ono što mi znamo iz prakse poslanika, alejhi salatu vesselam, iz prakse drugih poslanika. Ali ovdje hoću da naglasim da mi moramo da shvatimo, braćo i sestre, da promjena koju očekujemo često, da počnemo uživati u nekim stvarima u životu, ona se neće i ne može desiti nigdje osim u našem srcu. Nemoguće je da čovjek počne uživati u dobrom društvu, da mu je lijepo u dobrom društvu, a da u njegovom srcu ne stanu vrijednosti dobra. To je Allahov zakon. Nemoguće je da čovjek počne uživati u druženju s Kur'anom, a da u njegovom srcu nije ljubav prema Kur'anu. Dakle, ono gdje čovjek želi da bude, gdje želi da bude prisutan, šta ga privlači da bude, da u tome na neki način, da tome vrijeme svoje da, to je znak da to živi u njegovom srcu. I zato bih vas ja ovdje zaista zamolio da razmislimo ovim riječima Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Srce kada uživa u namazu, znak je da voli Allah dželešanu. Kad neko bježi od namaza, znak je da još uvijek nije srce zavoljelo gospodara, da nije još uvijek shvatio veličinu gospodara svih svjetova. I zato pogledajte, srce će odrediti u čemu ćemo uživati. Stanje našeg srca odredi koji ljudi, koji posao, koji ambijent, koji kontekst, koja zemlja, koje mjesto, kakve okolnosti će nas učiniti da želimo da budemo tu. Ono što je u srcu, to će biti u našoj realnosti. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El arwahu junudu mujannada." Zaista su duše poput vojske. Jeste primijetili, ima ljudi pored kojih je 5 minuta kao 5 sati. 5 minuta s nekim budeš kao da si 5 sati bio. A ima ljudi pored kojih 5 sati čovjek bude kao da je 5 minuta proveo. Šta je razlika? Razlika je samo zato što su srca u prvom slučaju daleko jedno od drugih, a u drugom slučaju su srca bliska. Kad insan s nekim provede 5 sati i lijepo mu i kao da je 5 minuta bilo, znači da su srca na istoj talasnoj dužini. Kao što Rasulullah kaže, srca su poput vojske. Ona koja su slična, idu zajedno. Ona koja su različita, razdvajaju se, idu na različite stvari. I zbog toga Allah duše spaja, braćo i sestre. Allah spaja. I šta sad mi imamo samo zadatak? Kad ovo sad znamo, kad vidimo da je to Allahov zakon, da Rasulullah tako radio, sad imamo zadatak da postavimo sve pitanje. Čemu to moje srce naginje? I onda kad vidiš da tvoje srce naginje dobrom društvu, dobrom prijatelju, da naginje halal stvarima, da radi stvar na način kako Allah zadovoljan, da ne izlazi iz okvira granica šerijata i tako, dakle, to je znak da Allah, ako Bog da, je zadovoljan sa tim insanom. Ali onaj insan koji uživa u grijehu, uživa u haramu, uživa da propusti namaz i savjest ga ne grize, uživa u tome da čini grijehe, a uopšte se ne pokaje za to, čini grijeha, smije se umjesto da plače, to je znak da on još uvijek u svom srce nije usadio vrijednosti dobra. I zato vas zamolio, nedavno sam sjedio s jednim insanom, ono što mi znamo, ali tako mi jednostavno lako objasnio. Moje je, kaže, pravilo, što više voliš Allaha, ja više volim tebe. Što više voliš Allaha, ja više volim tebe. Što više u tvojim djelima, kaže, ima pokornosti Allahu, ja više volim tebe. Što više u tvom životu ima Kur'ana, ja više volim tebe. I to je Allahov zakon. Kad vidiš da te privlače ljudi zato što odu u džamiju na sabah namaz, zato što otvore Kur'an pa Kur'an uči, zato što hoće da izmete roditeljima, zato što hoće da urade nešto što je korisno za mahalu, za komšiluk, privlače te ti ljudi ne zato što imaju metak, auto, posao, što su direktori, što imaju novca, položaj, ugli. Ne privlače te zbog toga, nego te privlače zbog nečega što je uzvišenije od ovoga materijalnog. To je znak da u tebi žive prave vrijednosti. To je znak da si ti mumin. Ali kad te počnu privlačiti ljudi zato što su na pozicijama, na funkcijama, a ne smeta ti to što ne klanja namaz, a ne smeta ti to što čini harame, ne smeta ti to što je nemoralan, što ne radi pravedno, ne postupa pravedno prema drugima oko sebe, to je znak šta u tebi stanuje, šta živi. Zato mi je ovdje bitno, kroz ovaj prvi dio hadisa, želio sam da produžim namaz, kaže Rasulullah, subhanallah. Ono što voliš, tome ćeš dati svoje vrijeme. Resulullah voli Allaha i zato želi da mu da svoje vrijeme u namazu. On je Allahov miljenik, Allahov poslanik. Kaže, pa sam odlučio da produžim namaz. Pa onda kaže dalje,
فأسمعوا بكاء الصبي فسم شو بلاتش ديتتا سبحان الله فأتجوز في صلاتي كراهية أن أشق على أمه سبحان الله ككو حديث Htio sam da produžim namaz. Pa sam čuo plač djeteta. I onda sam skratio taj namaz. I skratio učenje u namazu. Ne želeći da time načinim poteškoću njegovoj majci. Subhanallah. Kakav je ovo ahlak poslanika, sallallahu alaihi sallam. Zamislite, kako je nas lekcija Allahu poslanik, sallallahu alaihi sallam, ovdje uči. Niko na dunjalku, od prvog do posljednjeg čovjeka, nije volio i nije bio odan Allahu kao što je Resulullah bio. Najodabraniji od poslanika. Jedini će on imati sposobnost, Allah će ga nadahnuti, da bude staložen i stabilan na sudnjem danu, da se zalaže za drugi. Niko od njega više namaz nije volio. Čitav njegov život je bio posvećen da služi Allahu i njegovoj vjeri, odnosno misiji Islama, da uzdigne Allahu riječ. Allah ga je počastio da uz riječi La ilaha illallah, koje su najvrednije, ide njegovo ime, Muhammedu Rasulullah. Dakle, on uživa u namazu, želi da produži namaz. I čuje u trenutku kada je najbliži sa Allahom, kad razgovara sa voljenim svojim, čuje neko dijete kako plače u pozadini, iskraćuje učenje kako bi olakšao, kako ne bi otežao majci koja je sa tim djetetom bila u tom namazu. E ovo je veličina Islama. Ovo su vrijednosti koje mi treba da prenesemo ljudima. Allahov hator i Allahov hak se mora čuvati. Ali isto tako hak ljudi, pogotovo kada je u pitanju zdravlje, kada je u pitanju ono što je fundamentalna, osnovna, elementarna potreba, to se nekada čak mora ispoštovati prije nego je Allahu hatar. Naprimjer, doktor koji je na operaciji, operiše insana, ima čak pravo, ako je potrebno, da propusti namaz zato što život je čovjeka u pitanju tu. I može da ostavi namaz kako bi u tom trenutku spasio život. Jer je tu pravo tog insana da živi. U tom Allah naređuje da se pravo drugih ljudi poštuje. Resulullah uživa u namazu, ali skraćuje namaz da bi olakšao majci koju je čuo, odnosno dijete koje je čuo sa tom majkom. I zato bih ja volio, braćo moja, ovaj hadis je, samo kad ga čujemo dovoljno da vidimo veličinu ljepotu ahlaka našeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Ali mi moramo ne samo da se njemu divimo, nego mi moramo dati sebi zadatak da što je moguće više ličimo na njega, subhana. On je na vrhuncu lijepog ahlaka, ali mi moramo da idemo tim putem. On je paradigma, ali mi, da li idemo mi tim putem? Tu je sad pitanje. Ovdje samo dvije poruke, nakon onoga što sam kazao, u čemu uživamo. Dvije poruke. Prva stvar, on je čuo plač ovoga djeteta. Mogao je Rasulullah da ne čuje taj plač. Mogao je da se prepusti učenju ajeta iz Kur'ana i da ne čuje taj plač. Ali Rasulullah čuo to. Šta nas uči kroz Allahu poslanika alejhi salatu vesselam? Da čujemo jedni drugi. Da imamo osjećaj jedni za drugi. Da budemo od onih koji znaju sasluša drugi. Nema istinske vjere ako mi nemamo širine jedni za drugi. Nema istinske vjere ako mene ne bole tvoji problemi. Nema istinske vjere ako me ne raduje tvoj uspjeh kao što me raduje moj uspjeh. Nema tu vjere istinski. Mi možemo govoriti onda i o dovama, i o namazu, i o Kur'anu, i o tome kako su ranije postupali, ali nema vjere dok mi ne osjetimo u srcu onaj hadis Resulullahu, nije istinski mumin od vas, onaj koji ne želi svome bratu što želi samome sebi. Zato, draga moja braćo, ovaj nas hadis uči i podsjeća da čujemo potrebe jedni drugih i nakon toga da, ako treba, od sebe malo uzmijemo, od sebe skratimo kako bismo nekom drugom olakšali i zato uvijek ima onaj veličanstveni hadis poslanika, alejhi salatu vesselam, kada kaže jesiru valatu asiru, olakšavajte, ne otežavajte. Beširu valatu nefiru, obradujte, nemojte rastuživati. Zaista bih volio da ovaj hadis uzmijem ovo kao jednu paradigmu, kao jedan princip, kao misao, vodilju. U Mubarek danima uoči Ramazana, kad se pripremamo za Ramazan, neka nam ovo bude pravilo. Dajte da budemo od ljudi koji se preispituju. Šta to mi volimo svojim srcima? Ono što je u našem srcu, tome ćemo žuditi. Preispituj se koga voliš i kome hrliš. Srce će ti tvoje, društvo će ti kazati kome, šta je u tvom srcu. Stvari koje radiš kazuju ti šta je u tvom srcu. Druga poruka je da čujemo jedni drugi, da saslušamo jedni drugi. Često mi ne čujemo jedni drugi, iako govori nam naši ukućani, naši bližnji, ali ne čujemo zato što na srcima je perda i koprena. I treća poruka je olakšavajmo, ne otežavajmo, voljet ćemo. Na taj način ćemo slijediti sunnet poslanika, alejhi salatu vesselam, koji je naš voljeni poslanik. Molim gospodara svih svjetova da nas pomogne na putu dobra, da nas počasti da budemo od onih koji njega istinski voli, istinski slijede, da nam podari snage da ustrajemo na putu dobra i da nas gospodar nebesa i zemlje
počasti da na sudnjem danu budemo u blizini poslanika sallallahu alejhi ve sellem na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.